Otišao ja u Australiju, mislio klokani koale će biti na sve strane. Kad ne možeš ni čuku vidjeti u Australiji. Onda sam morao otići u Melbourne na Ocean Drive, svjetski poznata vožnja do 12 apostola kako bi uočio barem jednu koalicu na drvetu i klokana kako u pozadini odmara. Kako je Andrej tek nakon 7. dana u Australiji uspio vidjeti bar malo klokana i koalicu. Hvala Bogu pa na Get Your Guide imaš toliko iskustava, možeš birati i ja sam baš odabrao ovo jer sam nekako bio uvjeren idem nekako u džunglu i tamo moram jednostavno vidjeti sve te domaće životinje. I pokazalo se istinitim, vidjeli smo koale na drvetu, samo što su bile nekako okrenute i nismo ih baš mogli vidjeti izbliza, bile su udaljene na grani i klokani su bili baš jako daleko, vidjeli smo one male wallabies, tako da eto Andrej je uspio vidjeti te divlje životinje i onda smo došli do 12 apostola, odnosno kamenčuga u oceanu. Mislim, jako je lijep pogled i stvarno jako je lijepo, nas je oprala malo kiša, a na kraju sam još otišao u zoološki vrt u Melbourne da vidim i koalu izbliza i klokana. Pogledajte kako su prelijepe. Koalice su mi zaista tak slatke, divne, one su tako lijene, jedu taj eukaliptus i baš ih boli briga, uopće ne mare na turiste, a klokani su se malo povukli, tako da evo. I da još pričam o ovoj vožnji na Great Ocean Drive-u do 12 apostola, to je zaista posebno iskustvo, treba vam cijeli dan da dođete do tih kamenja i najbolja opcija je zapravo da idete sa manjom turom, jer ako se bojite voziti lijevom stranom, ovo je zaista jako teška vožnja